Ovaj sporazum obezbeđuje adekvatnu prevenciju i spremnost lokalnih samouprava koje su posebno izložene riziku od poplava, zemljotresa i klizišta da efikasno reaguju u slučaju katastrofa. Osim toga, planirano je i formiranje zajedničke službe za poslove civilne zaštite koja će koordinirati merama prevencije i sistemom ranog upozoravanja i reagovanja na teritoriji celog sliva Zapadne Morave na kojoj živi 800.000 građana. Uz čelnike lokalnih samouprava, među kojima je bio i predsednik opštine Raška Ignjat Rakitić, potpisivanju sporazuma prisustvovali su i Sem Fabrici, šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Marko Blagojević, direktor Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, Francis Pickup, stalna predstavnica UNDP-a u Srbiji, kao i drugi brojni gosti. Posle sastanka i svečanog potpisivanja sporazuma usledila je zajednička vežba jedinica civilne zaštite sliva Zapadne Morave i Gorske službe spasavanja u simulaciju evakuacije usled elementarne nepogode. Oprema koja je ovom prilikom korišćena obezbeđena je zahvaljujući finansijskoj podršci Evropske unije u okviru projekta Evropska unija za Srbiju otpornu na katastrofe koju sprovodi UNDP. Potpisivanje sporazuma o međuopštinskoj saradnji i formiranje zajedničke službe za poslove civilne zaštite podržali su delegacije Evropske unije u Srbiji, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, Ministarstvo za evropske integracije, Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima i Program Ujedinjenih nacija za razvoj UNDP u Srbiji.